Donaciju je gradskoj organizaciji Crvenog krsta uručio poručnik Borislav Kovačević, pripadnik 1. bataljona oružanih snaga BiH. Razlog naše posjete jeste predaja sredstava koja su donacija ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini, a koje distribuišu oružane snage Bosne i Hercegovine. Konkretno radi se o 4 ormarića za prvu pomoć sa pripadajućim sanitetskim materijalom. Donacija je rezultat saradnje Crvenog krsta i oružanih snaga BiH te učešće ekipa prve pomoći u praktično pokazanim vježbama, rekao je Zoran Veselinović, sekretar gradske organizacije Crvenog krsta Prijedor. Vrijednost donacije ogleda se u njenoj namjeni, rekao je on, te pojasnio gdje će biti smještena. U našem objektu određen samo za edukaciju iz prve pomoći i on će tu uvijek biti pri ruci da popunimo novim sanitetskim materijalom takmičarske torbice i za edukaciju samih takmičara i uopšte mladih za ukazivanje prve pomoći u slučaju potrebe. Veselinović je zahvalio na donaciji i obećao nastavak saradnje, a dobijenom sanitetskom materijalu obradovala se ekipa prve pomoći medicinske škole koja se priprema za državno takmičenje, potvrdila je članica Nikolina Turudija. U školi što naučimo sve uglavnom ide teoretski, a ovdje kada imamo priliku praktično da sve to prođemo i da koliko toliko doživimo te realne situacije. Sve više mladih interesuje se za uključivanje u Crveni krst, rekla je Nikolina.